U današnjem video radu analiziramo kako je došlo do postavljanja novog svetskog rekorda u daljini obaranja borbenih vazduhoplova od strane raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane od preko 200 km. Prethodni rekord u daljini obaranja vazduhoplova od strane sistema PVO je držao S-400, koji je u martu ove godine oborio ukrajinski Su-27 na daljini od 150 km, u čemu sam ja pravio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Nekoliko meseci nakon što je prvi put pretpostavljeno da je flota lovaca Su-27 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva prizemljena, jedna od letelica Su-27 koja je integrisala novo isporučene američke protivradarske rakete AGM-88, navodno izvršila napade na rusku oblast Belgorod, gde su je lokalni sistemi protivvazduhoplovne odbrane presreli. Su-27 je najsposobnija klasa borbenih aviona lovaca u ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu, koji su nasleđeni nakon raspada Sovjetskog saveza 1991. godine, u vreme kada se ovaj borbeni avion smatrao najboljim lovcem u svetu za borbe vazduh-vazduh. Su-27 su navodno pretrpeli velike gubitke u vazdušnoj borbi protiv ruskih borbenih aviona i jedinica protivvazduhoplovne odbrane, a starost njihove avionike, senzora i naoružanja ih postavlja u lošem položaju da se suprotstave savremenim ruskim klasama borbenih aviona lovaca, kao što je Suhoj Su-35. Borbeni avion Su-27 je i dalje potencijalno efikasan za misije napada ciljeva na zemlji, sa svojom visokom izdržljivošću koja im omogućava da nose veoma velike količine ubojnih sredstava na velikim udaljenostima. Kao lovac teške kategorije, Su-27 ima znatno veće zahteve za održavanjem od njegovog manjeg i lakšeg pandana MiG-29 i manje je pogodan za delovanje sa kratkih ili improvizovanih pista kao MiG-29, što dovodi u pitanje sposobnost Ukrajine da održi flotu Su-27 u operativnom stanju. Činjenica da MiG-29 široko koriste države članice NATO-a, koje su bile u stanju da obezbede velike količine rezervnih delova za ovaj tip sovjetskog borbenog aviona, se smatra kao dodatni faktor koji objašnjava zašto je Su-27 igrao mnogo manju ulogu u ovom ratu, a i zbog toga što u ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu postoji mnogo veći broj MiG-29 koji je Ukrajina nasledila od SSSR-a. Napad ukrajinskog Su-27 na rusku teritoriju usledio je nakon granatiranja ruskih naselja u blizini ukrajinskih granica. Su-27 je letao na veoma maloj visini, ali ga je ruska protivvazduhoplovna odbrana radarski označila sa sistemom S-300V4, koji je zaslužan za njegovo obaranje. Su-27 i prateći taktički bombarder Su-24MR ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva su navodno oboreni na dometu od 217 km, što predstavlja jedno od najdaljih zemlja vazduhobaranja letelica do danas. Starost sistema za elektronsko ratovanje ukrajinskih borbenih aviona je verovatno bio značajan faktor da će oni biti ranjivi kada se angažuju na SEAD misijama u borbi protiv ruskih sistema protivvazduhoplovne odbrane 21. veka, pri čemu je S-300V4 bio jedan od najnaprednijih u ruskom arsenalu i ušao u upotrebu 2010-ih, čak i u novije vreme od poznatijeg sistema S-400. Naime, ukrajinski borbeni avioni koji su napali Belgorod oboreni su ispred aerodroma u Ukrajini na koji su trebali da slete. Oružane snage Ukrajine izveli su 13. oktobra raketni napad na Belgorod. Sad pre granatiranja i izviđanje ruskih granica izvršili su MiG-29A i Su-27 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva sa američkim raketama AGM-88CD. Meta ukrajinskih lovaca su bili PVO sistemi Pancir, Buk i S-300, koji se nalaze u Belgorodskoj oblasti na granici s Ukrajinom. Za napad su piloti oružanih snaga Ukrajine koristili let na maloj visini sa kratkotrajnim iskakanjem na visinu od 3,5 do 5.000 metara za lansiranje projektila.
Ovu tehniku su koristili i u napadima na Herson. Na taj način je ukrajinska avijacija pokušala da proveri lokaciju ruske PVO kako u Novoj Kahovki, tako i na borbenoj liniji. Pokušaj otvaranja ruske PVO u Belgorodu ispostavilo se kao gubitak oba aviona za oružane snage Ukrajine. Ovi borbeni avioni su oboreni u blizini sela Šišaki u vazdušnom prostoru iznad Poltavske oblasti. Kako navodi vojna hronika, u trenutku kada su oba pilota zatražila sletanje u avio bazu u Mirgorodu, dve rakete su eksplodirale u zadnjim polusferama aviona. Su-27 i Su-24 MR ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva oboreni su sa udaljenosti od 217 km od mesta lansiranja protivvazduhoplovne rakete u okolini Belgoroda. Osvetljavanje meta na takvom dometu za sisteme PVO izvršio izviđački avion A-50. Za gađanje aviona oružanih snaga Ukrajine sa takvih udaljenosti korišćena je raketa 9M82MD protivvazduhoplovnog sistema S-300 V4. Njen maksimalni efikasni domet je 380 km, a brzina leta joj je 7,5 maha, odnosno 9180 km/h. Protivvazduhoplovni raketni sistem S-300 V4 koristi dve vrste projektila sposobne da gađaju ciljeve na dometima od preko 200 km, uključujući raketu 9M82M sa dometom od 250 km i raketu 9M82MD maksimalnog dometa od 380 km, od kojih obe lete brzinom od oko 8 maha i mogu da presreću hipersonične mete. Činjenica da ukrajinski Su-27 još uvek lete predstavlja značajan neuspeh u sposobnosti Rusije da uništi ukrajinske aerodrome i logistiku, iako činjenica da su ruski lovački avioni stalno nanosili velike gubitke floti ukrajinskih borbenih aviona u vazdušnom prostoru, jasno pokazuje ogromnu superiornost Rusije u sposobnostima napada tipa zemlja-vazduh i vazduh-vazduh. Da li i vi delite moje mišljenje da pod hitno treba da nabavimo bar 2 diviziona sistema protivvazduhoplovne odbrane Ante-4000, izvozne varijante ruskog sistema PVO S-300 V4?